stepeničev pogled na bizantinizam. U nekim nedavnim emisijama i publikacijama čule su se i pročitale primjedbe na neobičan riječnik nadbiskupa Alojzija Stepinca u odnosu na pravoslavce, na srpske političare, na istočni raskol i uopće na bizantinsku sferu i kulturu. Ne mjereći ondašnje događaje današnjom vagom, prenesimo kojih 80 godina se unatrag, odnosno preplovimo malo mislima i riječima, više od 1700 godina u povijest. Bizantinstvo ili bizantinizam. U korijenu ovoga pojma nalazi se grad Bizancion, na zapadu nazvan Bizant, a na istoku Vizantija. Taj se grad naziva i Konstantinopol od 330. godine ili na slavenskim jezicima Carigrad, a od 1930. službeno Istanbul. Carigrad ima naziv Novog Rima i u naslovu Ekumenskog patrijarha. Rimsko carstvo, nastalo 27. godine prije Krista sa sjedištem u Rimu do 330. a potom preneseno u Bizant, podijeljeno je 395. na istočno i zapadno. Zapadno rimsko carstvo potrajalo je do 476. a istočno rimsko carstvo, koje se naziva rimskim baš po ovom Novom Rimu, trajao je više od tisućeća, 395. do 1453. Od te 453. umjesto istočnog rimskog carstva dolazi Otomansko carstvo islama. Nakon Prvoga svjetskog rata nastaje moderna država Turska s nizom drugih država na Bliskom istoku i u istočnoj Europi. Tako se pojam bizantinizma odnosi i na period istočnog rimskog carstva i na razdoblje osmanskog sultanata. Bizantinac je stanovnik bizantskog carstva, a uopće riječnik koji ima značenje lukava političara, dvoličnog čovjeka, intriganta. U ovoj našoj temi Stepinčeva stajalište prema istoku, bizantinizam se odnosi na izigravanje političkih dogovora, na nedemokratsku praksu, na varanje uključenih političkih partnera i na služenje nasiljem u političkoj borbi. To je sve obilježilo i vrijeme Stepinca, mladića, bogoslova, svećenika, nadbiskupa od 1918. do 1941. Taj pojam nije izraz mržnje, nego termin s određenim upozorenjem na dvoličnost i neiskrenost. Sporne Stepinčeve rečenice. 27. ožujka 1941. pod šokom vojnog udara u Beogradu, zapisane su u njegovu dnevniku, četvrti svezak, ove fraze. Navešćemo ih šest. Prvo, dok smo se mi, Hrvati, evo tako spremali na proslavu 1300 godišnjice pokrštenja, klika u vojsci srpskoj porušila je opet sve. Drugo, ali iz cijeloga ovoga čina, to je iz državnog udara, opet izbija na javu činjenica da su Srbi i Hrvati dva svijeta koji se nikad neće ujediniti dok je jedno po njih u životu. Neće se ujediniti, podrazumijeva se, na bazi ljudske i narodne slobode. Treće, duh bizantinizma, nešto je tako grozno, da je samo svemogući i sveznajući Bog u stanju parirati intrigama i podvalama tih ljudi. Za nas je to nešto nepojmljivo,
da se ugovori i obaveze kidaju bez ikakvih skrupula. Druga rečenica je napisao drugoga dana, 28. ožujka 1941. također u istom dnevniku četvrti svezak. Schizma, istočni raskol, najveće je prokletstvo Evrope, skoro veće nego protestantizam. Riječ je o usporedbi bolnih činjenica istočnog raskola i zapadne reformacije. Peto, tu nema morala, nema načela, nema istine, nema pravde, nema poštenja. Sve u svemu, šesta, sve u svemu, Hrvati i Srbi, dva su svijeta, sjeverni i južni pol, koji se nikada neće približiti, osim čudom Božim. Stepinac je kao nadbiskup ordinari bio osobno zauzet da se svečano proslavi jubilarna godina pokrštenja hrvatskog naroda, koju je zakazao papa Pio XII. I 12. svibnja 1940. A nadbiskup otvorio 29. lipnja iste godine. Nije mogao zaključiti 1941. zbog raznih ratnih djelovanja. Nadbiskup dva puta spominje da su Srbi i Hrvati dva svijeta, od kojih svaki gravira svom epicentru. Hrvati katolici Rimu, a Srbi pravoslavci Carigradu ili Moskvi. Vidimo i danas nepremostivi jaz nesporazuma. Ne bi nas smjeli smućivati ove Stepinčeve rečenice o dva svijeta. Zašto? Zato što je to normalna reakcija čovjeka koji je upoznat sa stvarnim stanjem političkog trenutka i uloge koju je vrh Srpsko pravoslavne crkve u svemu tome imao. I nije riječ samo o tom prevratničkom trenutku koji je sa sobom nosio mnogo opasnih neizvjesnosti. Stepinčeve rečenice ne mogu se adekvatno razumjeti ako se ne uzme u obzir iskustvo katoličke crkve i cijelog hrvatskog naroda od početka zajedničkog života u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca, u kojoj se Srpska pravoslavna crkva smatrala državnom religijom, a država širila njezinu premoć i tamo gdje nije nikada ni bila. Sada idemo po dvije putanje. Jedna je religiozna kronika u ključ konkordata od 21. do 38. a druga je politička kronika hrvatskog naroda i u odnosu osobito na Beograd. Religiozna kronika. Kraljevina SHS nastala 1. prosinca 18. uspostavlja 2. ožujka 20. diplomatske odnose sa Svetom Stolicom. Na njezinu novom području vrijedila su u prošlosti 4 konkordata sklopljena s državama ili dijelovima bivših država koji su ušli u novu tvorevinu, ali su ti konkordati bili nevažeći. Konkordat je najviši stupanj ugovora između Svete Stolice i jedne države o pravnom položaju katoličke crkve u toj državi. Stoga je trebalo sklopiti novi konkordat s novom državom. 21. objavljuju se prijedlozi za konkordat u pojedinim pitanjima, imajući u vidu ravnopravnost svih vjera pred zakonom. Prema popisu stanovništva 21. u Kraljevini SHS bilo je 48% pravoslavnih, 39% katolika i 13% ostalih. 22. osniva se komisija za konkordat. 25. zbog raznih čimbenika pregovori su zaustavljeni. Stanka će potrajati barem 4 godine, pogotovo što je izbila afera Svetog Jeronima u Rimu. Godine 29. 3. listopada Kraljevina SHS preimenovana u Kraljevinu Jugoslaviju. 32. u glasniku Srpske patrijaršije, broj 9, stoji: Rimokatolička crkva i vjera su parazitstvo koje je bilo i ostaje najvećom nesrećom u historiji
kršćanstva. Parazit je nametnik koji živi na račun drugoga i sve se poduzima da ga se ukloni. Kako bi trebalo shvatiti ovu službenu rečenicu u glasniku Srpske patrijaršije, pa da katolici budu zadovoljni i da ih se država ne oslobodi ili da ih u drugu vjeru ne pretopi? 33. Kralj povjerava pregovore o konkordatu na senjoru Nikoli Moskatelu, savjetnik ambasade Kraljevine Jugoslavije pri Svetoj stolici, i na to pristaje i Papa Pio XI. 34. u Zagrebu imenovan nadbiskupom koadjutorom 36-godišnji velečasni Alojzije Stepinac. Na začuđenje puka kršćanskoga, ne toliko zbog 36 godina, koliko zbog 3,5 godine svećeništva, samo 3,5 godine svećene, a traži se po kodeksu barem 5 godina. 35. 25. lipnja konkordat se potpisuje u Vatikanu. Potpisuje ga državni tajnik kardinal Pacelli, kasni pap Pio XII. I ministar pravde iz Beograda, Hrvat Ljudevit Auer. Katolicizam je izjednačen drugim vjerama. Nije više u podređenom položaju, ali neće ostati na toj ravnopravnosti. Početkom studenoga 36. regensko namjesništvo ovlašćuje predsjednika vlade Milana Stojadinovića da uputi konkordat na glasovanje u Narodnu skupštinu. Je potpisan, parafiran, ali nije prošao kroz sve procedure, treba proći Narodnu skupštinu, pa senat, pa onda kraj. U prosincu 36. Sveti Sinod šalje memorandum vladi da SPC, Srpska pravoslavna crkva, ne može pristati na takvu odluku. Val se nezadovoljstva širi na parohije i eparhije, odakle dolaze brojni telegrami potpore Svetom Sinodu. Onovoj 37. godini, 13. siječnja, patrijarh Varnava, Rosić, u svojoj poslanici piše: i sasvim nepoznatih razloga i nikom nedokučivih uzroka, oni su, srpski političari, napravili ugovor sa crnim poglavarom Crne internacionale. Tim ugovorom oni hoće da dovedu do trijumfa toga poglavara na Balkan, za kojim on teži 1000 godina. Protiv toga crnog poglavara i njegove jezuitske vojske borili su se najpre vizantijski patrijarsi i carevi. Kad je njihovo oružje malaksalo, borbu su prihvatili naši slavni Nemanjići na čelu sa Svetim Savom. Kad je srpsko carstvo palo i na Kosovu, i sami Turci su se borili protiv latinske najezde na Balkan. I blagodareći Turcima, ta najezda je ustuknuta. Neka je čast Turcima i neka je sram takvim pravoslavcima i takvim Srbima, kliče patrijarh. Rušenje konkordata 37. Pojedinci iz skupine iz SPC-a raznose glasove da će Jugoslavija postati organ rimske kurije, a SPC otići u podređen položaj u odnosu na katoličku crkvu. Sve same besmislice i izmišljotine, ali to su te bizantske igre. U srpnju 37. Žički vladika Nikolaj Velimirović upućuje prijeteće pismo svim izaslanicima u skupštini da će biti izopćeni iz crkve budu li glasovali za konkordat. To dočarava i narodna pjesma Kletva Vile Hilandarke, otiskana kao letak u štampariji Patrijaršije 37. a objavljena u izvodima u Slovenecu u Ljubljani. Političari za te prijetnje izopćenja kao da nehaju. Najavljuju glasovanje u skupštini. 19. srpnja 37. organizira se litija, molitvena procesija kroz Beograd, prvo u vidu ozdravljenja patrijarha Varnave, koji se tih dana teško razbolio. Na čelu te kolone vladika Nikolaj Velimirović, inače sveti od 2003. u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, i zagrebački mitropolit Dositej Vasić.
Litija se međutim od početka pretvara u demonstracije protiv konkordata i konačno u tuču i hrvanje između građana, žandara i policajaca. 23. srpnja 37. u Skupštini izglasan konkordat. 166 glasova za, 129 protiv. Prošao. Sutradan, 24. srpnja, umire patrijarh Varvar. Pronose se glasovi da je otrovan. Hipoteza nikad dokazana. 1. kolovoza 37. Sveti sinod SPC-a jednodušno odlučuje da svi poslanici pravoslavne vjere koji su dali glas za konkordat upadaju u izopćenje iz crkve, ekskomunikacija. Devetorica članova vlade, ministara i stotinu zastupnika. Vlada popušta odustajući od konkordata, ne šalje ga na potvrdu u senat, a sinod popušta skidajući izopćenje. U Zagrebu 7. prosinca 37. koadjutor Stepinac, nakon smrti nadbiskupa Antuna Bauera, postaje nadbiskup ordinarij. U veljače 38. izabran je novi srpski patrijarh Gavrilo Dolžić. Sveta stolica 15. veljače 38. upozorava kraljevsku vladu Beogradu na njezine diplomatske obveze i na neotuđivo pravo katolika Jugoslavije da ne budu postavljeni u situaciju inferiornosti i u iznimno stanje prema drugim vjeroispovijestima Kraljevine Jugoslavije. Katolički episkopat u Kraljevini Jugoslavije 4. srpnja 38. u vezi sa srušenim konkordatom, srušenim na ulici, daje izjavu koje kaže: čitava je srpsko pravoslavna crkva bila formalno mobilizirana na čelu sa svojom hijerarhijom, a podupirale su je sve srpske opozicione stranke u parlamentu i izvan njega. Kada se ima u vidu ovakva nemilosrdna borba protiv katoličke crkve, okrunjena u obaranju već parafirana i izglasana, ali ne i ratificirana konkordata, možda ćemo se manje čuditi Stepinčevim rečenicama: duh bizantinizma je nešto tako grozno da je samo svemogući i sveznajući Bog u stanju parirati intrigama i podvalama tih ljudi. Za nas je to nešto nepojmljivo da se ugovori i obaveze kidaju bez ikakva skrupula. Kojim bi se riječima nadbiskup trebao poslužiti da ovu bolnu istinu bezbolno izrekne? Ove nas rečenice ne zgražaju, jer duboku istinu izražavaju. Ovo je bila jedna putanja, to jest religiozna kronika putem konkordata. Propalo. Druga je političko-državna kronika u ključu hrvatske borbe za slobodu. Ujedinjenje. 1. prosinca 18. ujedinjenje u Kraljevinu SHS, osim Hrvatske seljačke stranke i njezina predsjednika Stjepana Radića, koji je već 24. studenoga 18. bio upozorio članove Narodnog vijeća koji odlaze iz Zagreba u Beograd da ne srljaju kao guske u maglu. Nije bilo koristije od toga upozorenja. Prosinačke žrtve. 5. prosinca 18. prosvjedi na Jelačićevu trgu u Zagrebu protiv ujedinjenja. Srpski sokolaši 15 građana ubijaju i više od 20 ih ranjavaju. Nitko od Dubojica nije osuđen, nego neki demonstranti i to po više godina zatvora. Ustav. 28. lipnja 21. donesen ustav nazvan Vidovdanskim s velikim ovlastima kralja i velikosrpskih buržuja. Radićevci i radikalci. 20. lipnja 25. HSS, pobjedivši na izborima, priznaje vladu, državu i ustav. I Radić ulazi u vladu kao ministar prosvjete. Ubojstvo. Točno do 3 godine, 20. lipnja 28. Puniša Račić, Pašićev radikal,
sasipa nekoliko metaka iz pištolja u petoricu hrvatskih zastupnika u Narodnoj skupštini u Beogradu, sva petorica HSS. U atentatu ginu Đuro Basariček u samoj skupštini, Pavle Radić nakon prijevoza hitne u bolnicu i Stjepan Radić do mjeseci i pol dana u svojoj kući u Zagrebu. Na sprovodu mu je bilo 150.000 građana. Ranjeni su Ivan Pernar i Ivan Granđa. Krvava tragedija, dalekosežna i po publicitetu i po teškim posljedicama. Atentator Račić osuđen je na 20 godina zatvora zbog ubojstva Basaričaka, drugih 20 godina zbog ubojstva Pavla Radića i trećih 20 godina zbog ubojstva Stjepana Radića. Vrhovni je sud zbrojio 20 plus 20 plus 20 je jednako svega 20. Kako to? Zašto se čudiš što oni u Zagrebu ne znaju zbrajati kao Vrhovni sud u Beogradu? U ta dva svijeta nije ista ni matematika, a da bude politika. Diktatura. 6. siječnja 29. uvedena vojna diktatura, a 3. listopada uvedeni naziv Kraljevina Jugoslavija. Pao takozvani Vidovdanski ustav, pala i najmanja sjena demokracije. Uvodi se oktroirani ustav 31. a poništava i zadnja kaplja demokracije. Punktacije. 7.11.32. zagrebačke punktacije osuđuju diktaturu i velikosrpsku hegemoniju. Traže demokraciju. Maček uhvaćen i osuđen na 3 godine zatvora. Pogibija. Dne 9. listopada 34. atentat na kralja Aleksandra Karađorđevića u Marseji. Ubija ga Makedonac bugarskog podrijetla Vlado Černozemski, pseudonim. U zasudioništvo ustaša iz Mađarske i Italije koji su se počeli organizirati nakon atentata u skupštini 28. Nadbiskup Stepinac ide na sprovod kralju u Beograd, iako je imao dozvolu od Svete Stolice da može nazočiti sprovodu u Sabornoj crkvi, radije je ostao pred crkvom s narodom da ne da povoda raznim komentarima. Banovina. 26. kolovoza 39. nastaje Banovina Hrvatska kao samoupravna politička jedinica u okviru Kraljevine Jugoslavije s potpisima Dragiše Cvetkovića i Vlatka Mačeka. Prvi jedini ban Ivan Šubašić. Ali mala radost malo potrajala. Trojni pakt. 25. ožujka 41. Kraljevina Jugoslavija u Beču potpisuje sporazum o priključenju Trojnom paktu ili silama osovine, nacističkoj Njemačkoj, fašističkoj Italiji i militarističkom Japanu. To jest sporazum o uzajamnu nenapadanju. Vojni puč. 2 dana posle toga, 27. ožujka, izbija državni udar u Beogradu i protiv Banovine i protiv pristupa Trojnom paktu. Svi ministri daju ostavku, general Dušan Simović preuzima vlast, postavlja 17-godišnjega Petra II. Karađorđevića za kralja, koji sam sebe proglašava punoljetnim. Vivat rex. Stepinac komentira u dnevniku istoga dana: iz sastava vlade vidi se da su hrvatski ministri samo figure, poštane figure, a da su de facto vlast preuzeli veliko Srbi i da kane u rat s Njemačkom. Položaj je za Hrvate upravo grozan. Od Hitlera nemaju se dobru nadati, od veliko Srba također ničemu dobru, Maček se još nije odlučio ili u vladu ili ne, a bar je otišao u Beograd. Da nešto nije u redu, vidi se i po tome što u Zagrebu nema ni jedne zastave nigdje, dok u Beogradu kažu stotine hiljada. Engleska i Amerika se vrlo raduju, nastavlja Stepinac, vrlo raduju, potajno i Rusija, ali kakvim će bijesom provaliti Hitler, to nitko ne zna. Jedno je sigurno,
idemo u susret najcrnjim danima, ali eto, duša mi je bolna kad pomislim kako je opet prevaren hrvatski narod. Napad. 6. travnja Njemačka bombardira Beograd. Raspad Jugoslavije. U kratkotrajnom ratu od 6. do 17. travnja Jugoslavija se raspada u 10 dana. Na njezinu prostoru nastaju nove državne tvorevine i ove vojske. Njemačka, Talijanska, Mađarska, Hrvatska, Srpska, Slovenska, Bugarska, Makedonska i Crnogorska. 9. Svaka grabi za sebe. Snađi se u takvu ratnom metežu i vrtlogu nadbiskupe Stepinića. Država Srbija. U travnju Njemci u Srbiji uspostavljaju svoju marionetsku državu na čelu s Milanom Aćmovićem, kojega će u rujnu 1941. zamijeniti Milan Nedić. Proglašenje NDH. 10. travnja 1941. umirovljeni pukovnik Slavko Kvaternik na Zagrebačkom radiju popodne proglašava nezavisnu državu Hrvatsku, koja će potrajati pod pokroviteljstvom fašističke Italije do 8. rujna 1943. potom pod pokroviteljstvom nacističke Njemačke do 8. svibnja 1945. Zaključak. Kada se ima u vidu da i prisiljena vlada i neprisiljena SPC ruše Konkordat 37. Zatim se obara sporazum o Banovini Hrvatskoj i konačno plane vojni udar na pristup Trojnom paktu 41. razumijet će se Stepinčeva reakcija s bolju izrečena, schizma je, raskol je, najveće proklistvo Europe, skoro veće nego protestantizam. Tu nema morala, nema načela, nema istine, nema pravde, nema poštenja. Pod sizmom misli se na raskol između Rima i Carigrada, raskol koji je potrajao pod anatemom od 1054. do 1964. 911. godine. Stepina se nije nazvao prokletstvom ni pravoslavne, ni srpski narod, ni srpsku pravoslavnu crkvu, ne. Nego tragičan događaj raskola i ono što je iste sizme slijedilo, što povijesno traje, te što je zapreka zajedničkom kršćanskom svjedočenju, bogoslužju i molitvi i danas. Stepinac nije smatrao Božijim dijelom ni pristup Trojnom paktu 1941. a još manje vojni udar u Beogradu. A sam je bio svjedok, osobito 1934. do 1941. državnog prozelitizma, političkog intriganstva, velikosrpske mašinerije u gospodarstvu, sudstvu, školstvu i vojništvu. To je kao problem koadjutor Stepinac iznosio kralju Aleksandru, knezu Pavlu, odijelnim ministrima u Beogradu i patrijahu Varnavi u posjeti 34. ili 35. Svi kao da su ostali gluhi. Možda se moderni sablažnjivci najviše smučuju nad Stepinčevom rečenicom o Hrvatima i Srbima kao o dva svijeta. Zašto ne bi jedni drugi imali pravo na vlastiti državni suverenitet, na svoj duhovni i materijalni prosperitet i na religiozni identitet u vidu autentična kršćanskog sjedinjenja kako Krist Gospodin želi. U ključu sudbonosnih događaja, religioznih i političkih od 18. do 41. za vrijeme kraljevine SHS, odnosno Jugoslavije, valja interpretirati i sve druge Stepinčeve rečenice koje pobuđuju čuđenje kod onih koji deseterostruko napuhuju nadbiskupove potresne riječi, a stostruko umanjuju ondašnja državna bezakonja. Srdečno zahvaljujem predstavljačima, vojnom biskupu Juri Bogdanu, profesorima Don Božu Ruži i Ivici Švarcu, svima koji su radili na oko ove knjige, Crkvi na kamenu, Tiskari Sutom,
Danijelu Vidoviću, ravnatelju Kosače, koji je ponudio dvoranu za ovu večer, društvenim medijima i svima nazočnima. Hvala voditeljici Ani Mariji na renti i sve vas pratio kod Boga, moćan zagovor blaženoga mučenika Alojzija.